Svečanom akademijom u prisustvu velikog broja gostiju specijalna bolnica Gornja Topovnica obeležila je 90 godina od osnivanja. Upravo u ovoj bolnici 2005. godine osnovan je prvi centar za zaštitu mentalnog zdravlja u Srbiji. Tako da je to budućnost naše psihijatrije, dakle rad na terenu, približavanje našim korisnicima, približavanje pacijentima, a bolnica će se organizovati i specijalizovati za neke posebne poslove kao što su forenzička psihijatrija, bolesti zavisnosti, gerontopsihijatrija, dakle puno je posla pred nama, ali mi smo spremni da radimo na tome. Pacijenata imamo oko 650. Otprilike na nekom dnevnom nivou. Bolnice nekada imale i 1200 pacijenata, dakle imamo značajno smanjenje i planiramo da taj azilni deo bolnice ne samo smanjujemo, nego u nekom periodu za nekih nekoliko godina potpuno ugasimo. Dakle, da fokus rada prebacimo u zajednicu, da sa našim pacijentima budemo tamo gde oni zapravo žive, tamo gde su njihove porodice, što je i mnogo humanije i mnogo efikasnije i to je napravo deo savremene psihijatrijske struke. Ministarstvo zdravlja ima nameru da se zdravstveno ravnomerno regionalno razvija i u tom smislu će nastaviti da pruža podršku bolnici u Gornjoj Topovnici. Mi ćemo u narednom periodu podržati i ovakvu vrstu lečenja pacijenata, ali i ovaj novi tretman koji je direktor malo pre predstavio. Republička stručna komisija koja se bavi psihijatrijom će u narednom periodu razmatrati kako dalje vidi srpsku psihijatriju, a Ministarstvo zdravlja će uvek podržati struku i nauku. Specijalna bolnica za psihijatrijske bolesti Gornja Topovnica jedna je od pet psihijatrijskih bolnica u Srbiji i ujedno najveća. Počela je sa radom 1. maja 1927. godine i brzo je postala regionalni centar jugoistoka zemlje. Ustanova raspolaže sa 800 postelja, a o pacijentima brine 490 zdravstvenih i pomoćnih radnika.